Bismillah rahman rahim, evo nas u Kaknju sa porodicom Selimović, naš brat Osman, njegova supruga Indira i njihovo troje djece. Vjerovatno se sjećate reportaže koje smo radili prije nešto više ili tu negdje oko 8 mjeseci kada smo za našeg brata Osmana prikupljali novčana sredstva kako bi iz neuslovne kuće sa svojom djecom pokušao da se iseli i da kupi neku kuću. A ovo što vidite za nas je upravo to. Dakle, Osmane, zahvaljujući Allahu Đelešanuhu i vašim donacijama i vašoj pomoći, evo, znači za nepunih 8-9 mjeseci prikupio jednu određenu svotu novca koja je utrošena da bi se kupila ova kuća. Na početku ja ću se prvo zahvaliti svima onima koji su gledali, koji nas gledaju i pomažu ove naše humanitarne akcije. Mi smo imali prije godinu ili godinu i pol dana pomoć sestri Advi, onda je došao na red brat Osman i njegova porodica, onda smo nedavno imali jednu porodicu iz Torlakovca kod Jajca, sestra Adnana sa 4 čerke, čiji je muž nesretno nastradao. Njenu akciju isto također radimo sa, u suradnji sa ostalim humanitarnim udruženjima. Dakle, hvala Allahu Đelešanuhu, hvala svima vama koji pomažete, pojedincima, džematima, humanitarnim udruženjima i koji gledate naš kanal i ove naše humanitarne akcije. Evo Osmane, hvala Allahu Đelešanuhu, neću govoriti o tome jeste vi vjerovali, hoće li se ovo stvarit. U Allaha je, Allahova je bila odredba da se skupi novac i da vi evo danas, hvala Allahu Đelešanuhu, kupite ovu kuću ovdje kod Kaknja. Jeste li zadovoljni? Hamna, ja sam, hvala Allahu Đelešanu, da Allah nagradi sve dobre ljude, dobre volje koji su pomogli ovoj akciji. Kuća još nije useljiva, koliko sam uspio da shvatim iz one poruke koju sam onaj vidio. Dakle, kuća još treba da se uradi priključak struje, priključak vode, treba također da se sredi možda malo i stolar. Devastirana kuća devastirana unutra, pa će trebati, devastirana je, treba priključak struje i vode, to je ostalo da se uradi. Vi se još nalazite u ovoj kući kod Magleda? Još se nalazimo u kući kod Magleda. Sestro Indira, prošli put kad smo s vama pričali, vi ste onaj bili u jednom posebnom halu, govorili ste nam kako je teško, kako se danas osjećate? Pa, alhamdulillah, osjećam se kao što nikad bolje nisam. Nisam mislila da ću sebi ikad kući, krov nad glavom snadbiti. Evo, hvala Allah, sad smo eto. Ovo je prilika, usput, pošto će ovo gledati većina, dosta ljudi koji su vam vjerovatno pomogli, ovo je prilika da im se zahvalite. Prije bi se zahvala, hvala Allahu i dobrim ljudima koji su pomogli, da je Allah nagradi. Kako se nam ti zoveš? Amina. Amina, ti si mi prošli put rekla kad smo snimali da vola da imaš svoju sobu. Hoćeš li imat sad? Hoću. Jesi ulazila u kuću? Kako je unutra? Jesam. Jesi već negdje sebi zaplanirala gdje će biti tvoja soba? Nisam. Još nisam. Kako se ti zoveš? Salahudne. Salahudne. Ti bi dole, kako ste, gdje ste živjeli u Bliznik kod Magla, dole nisu bili uslovi dobri za stanovanje. Jesi ulazio sad sa babom, mamom u kuću? Kako si sad? Pa jesam, ulazio sam. Ja se nadam da će ova kuća biti dovoljna da bude vama? Pa nadam se. Dakle, evo još jednom. Mi se svima zahvaljujemo, normalno zahvaljujemo se Allahu Đelešanuhu koji je omogućio da ovo radimo, koji je omogućio da vi budete oni koji će pomoći ovu porodicu na Allahovom putu. Mi se nadamo, inša Allah, da ćemo i dalje nastaviti sa pomaganjem. Oni koji želi da pomognu Osmanu i njegovoj porodici, pošto on još tu ima nekih troškova, nekih 10 do 15.000 maraka, mogu da to urade na isti onaj račun koji smo postavili za devizni KM. Osmane, to je negdje 10 do 15.000, koliko sam ja... Jesi, tako, ali eto, ovdje ćeš, pa ćeš vidjeti kako je. Dakle, vidjet ćete u snimcima o čemu je riječ. Dakle, još jednom, hvala svima. Pratite nas dalje na www.islammylife.tv i nadamo se ako Bog da ćete ostati sa nama i podržavati naše akcije. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.